Sa tribine u Nikšiću optužio opoziciju da preko Mansa i dijela medija plasiranjem navoda o neregularnostima u centralnom biračkom spisku zapravo pokušava da ospori pobjedu na izborima koalicije Evropska Crna Gora Milo Đukanović. Vlada je učinila sve i učinit će sve da potvrdi da je ambijent u Crnoj Gori apsolutno kvalitetan za izbore, jer DPS-u ne trebaju nikakvi fantomski birači, ne trebaju nikakvi duplo upisani. DPS je dovoljno jak za svojim koalicijim partnerima, odnese još jednu ubjedljivu pobjedu. Ali je potrebno raskrinkati jednu igru koja se pokušava spremati, a to je, znajući da će izgubiti ove izbore, posle izbora vjerojatno zakukaju kako je u Crnoj Gori ambijent neadekvatan, kako su izbori nelegitimni itd. Iz tog razloga sam već naložio jedno broj ministara da podhitno, komunicirajući sa predstavnicima OEBS-a, ambasadorima Sjedinjenih Država i Evropske unije, sjednu i ubjedljivo dokažu da to o čemu pričaju su, dakle, najobičnije podvale. Iz Zavoda za statistiku još